Skoro dvije godine istraga ubistva Davida Dragičevića formalno je u toku, međutim nikakvog konkretnog rezultata nema. Šta je u istrazi uopšte urađeno i zašto ona još nije okončana, za sada nije poznato. Na pitanje BN televizije zašto ni poslije skoro dvije godine od pokretanja istražnog postupka nema odgovora na pitanje ko je ubio Davida Dragičevića, iz Banjalučkog okružnog tužilaštva ponovo odgovaraju da je istražni postupak u toku. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka do sada je preduzelo sve potrebne i odgovarajuće istražne radnje i dalje ih preduzima kako bi se istraga u ovom krivičnom predmetu okončala otkrivanjem izvršilaca krivičnog djela. S obzirom da se krivični predmet nalazi u fazi istrage u interesu iste, ne možemo saopštiti više informacija. Kakvim istražnim radnjama bez ikakvog konkretnog pomaka se tužioci bave dvije godine i dalje je misterija. Advokat porodice Dragičević smatra da je odavno jasno da se istraga vodi samo da bi se stvorio privid da tužioci nešto rade, a ne sa namjerom da se istraži svirepo ubistvo Davida Dragičevića. Ova istraga u predmetu Davida Dragičevića se ne vodi u skladu sa okolnostima slučaja, jer više puta sam rekao dokazi koje imamo nam daju za pravo da kažemo da postoje okolnosti koje ukazuju na moguću povezanost pripadnika MUP-a Republike Srpske sa otmicom i ubistvom Davida Dragičevića. Okružno tužilaštvo ne provodi nikakvu istragu, nego se samo kupuje vrijeme i čeka da javnost sve zaboravi, smatraju u grupi Pravda za Davida. Kažu da sve aktivnosti u cilju otkrivanja odgovornih za ubistvo Davida Dragičevića stoje u mjestu, dok se represivne mjere i procesi protiv građana koji podržavaju porodicu Dragičević ekspresno provode. Imate suđenja ljudima koji traže istinu, koji traže pravdu, suđenje Davidovim roditeljima. Vidjeli ste da se pokreće proces protiv ljudi koji su navodno nanijeli nekakve povrede policijskom službeniku u decembru 2018. godine, a da vas podsjetim, još uvijek nema suđenja zbog gubljenja, odnosno bacanja namjernog Davidovog donjeg veša. Tako da, kada treba sistem da sankcioniše ljude koji traže pravdu i istinu, vrlo je efikasan. Kad treba da istraži ko je ubio momka, koji uopšte ima pravo u našem gradu, u našoj državi, da zataškava, očigledno zataškava ubistvo jednog mladića, tada institucije ćute. Beživotno tijelo Davida Dragičevića je pronađeno 24. marta 2018. godine. Dva dana kasnije iz policije Republike Srpske su na preskonferenciji rekli da se David potukao, opljačkao kuću, a onda sam upao u rijeku Crkvenu i da je smrt zades. Tužilaštvo je, međutim, nakon protesta grupe Pravda za Davida i pritisaka javnosti, otvorilo istragu ubistva Davida Dragičevića u junu 2018. godine. Od tada istraga se ne pomjera sa mrtve tačke.